Tačno u 10 časova u velikoj sali Kulturnog centra Brana Crnčević u Rumi, uz sve preventivne mere, održana je prva konstitutivna sednica Skupštine opštine Ruma. Za predsjednika Skupštine opštine Ruma tajnim glasanjem sa 42 glasa za izabran je Stevan Kovačević, ispred Srpske napredne stranke diplomirani filozof koji je tu funkciju obavljao i u prethodnom sazivu. To je velika odgovornost za mene i podjednako velika kao što je bila i kada sam ulazio u prvi mandat, i ono što mogu da obećam to je da ću se truditi i da ću uložiti sve svoje potencijale i kapacitete da Skupština opštine Ruma bude ono što ona suštinski mora da bude, a to je da bude onaj organ vlasti u kojem će svi odbornici imati mogućnost da u demokratskoj, tolerantnoj atmosferi iskažu sve svoje inicijative, da kao Skupština budemo ne samo korektiv, nego i partner organima izvršne vlasti i da radimo na stvaranju jednog normativnog, administrativnog i političkog ambijenta koji neće biti teret, nego će biti generator daljeg razvoja naše lokalne zajednice. Na mesto zamenika predsjednika Skupštine opštine Ruma jednoglasno je izabrana diplomirana pravnica Kristina Kašić, takođe iz SNS-a, dok je za sekretara Skupštine opštine Ruma postavljena Adrijana Bošković, diplomirana pravnica. Za zamenika predsjednika opštine izabrana je Aleksandra Ćirić, diplomirana istoričarka. Ukazana mi je velika čast da budem pomoćnik predsjednika opštine Ruma, gospodine Slađana Mančića, pre svega da mu pomažem u tako odgovornom poslu. Čuli ste njegovo izlaganje, koji su sve ciljevi i zadaci postavljeni pred njim. Ja ću se truditi da što bolje ispratim i da mu pomognem u obavljanju ovih dužnosti. Za novog predsjednika opštine Ruma imenovan je Slađan Mančić ispred Srpske napredne stranke, koji je ovu funkciju obavljao i do sada. Jedino što mogu da obećam, a to je ono da što su građani prepoznali u prethodnom periodu, a ponovit ću to sa ponosom, to je da ćemo da privlačimo investicije u naš grad, da ćemo da razvijamo privredu, da ćemo da upošljavamo naše građane, da otvaramo radna mesta, da ćemo infrastrukturno da renoviramo i gradimo našu opštinu, da ćemo da renoviramo sportske terene, naše objekte, da ćemo i dalje da se trudimo da deca imaju besplatan vrtić, da deca imaju besplatne udžbenike, da naši penzioneri, socijalno ugroženo stanovništvo, trudnice i svi oni koji to zaslužuju imaju besplatan prevoz i da sve to podignemo na još viši nivo. Također verifikovani su mandati 43 odbornika, 31 odbornika ima Srpska napredna stranka, 6 Socijalistička partija Srbije, 4 Zelena stranka i 2 Srpska radikalna stranka. Izabrani su i izvršni organi vlasti i skupštinska stalna radna tela.